Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federika Mogherini izjavila je danas u Prištini da postignute sporazume između Beograda i Prištine treba što pre primeniti, ističući demarkaciju sa Crnom Gorom. O zajednici srpskih opština na zajedničkoj konferenciji za štampu sa kosovskim premijerom Isom Mustafom nije govorila, ali jeste Mustafa, rekavši da je Priština voljna da se zajednica srpskih opština realizuje, ali je talac odsustva srpskih predstavnika iz kosovskih institucija. Stranačka hronika. Funkcioneri Srpske napredne stranke i koalicionih stranaka predali su danas Republičkoj izbornoj komisiji za kandidaturu Aleksandra Vučića 60.000 potpisa koji su prikupljeni, kako navode u SNS, za svega 12 sati. Predaji potpisa prisustvovali su predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić, potpredsjednici Miloš Vučević i Milenko Jovanov, Nebojša Stefanović i drugi stranački funkcioneri. Ispred koalicionih partnera prisustvovali su lider SPS Ivica Dačić, Rasim Ljajić, Milan Krkobabić, Aleksandar Vulin, Dragomir Karić i Ištvan Pastor. Izbori za predsjednika Srbije raspisani su za 2. april, a potpise za kandidaturu prva je predala vladajuća koalicija. Zbog elektromontažnih radova u ponedjeljak od 9 do 10.30 bez struje će biti potrošači u Novoj Pazovi koji se napajaju sa trafostanice Sanja Plast i trafostanice Uroš. Od 9 časova do 13 isključenje je najavljeno u Krnješevcima kada će bez struje biti potrošači koji se napajaju sa trafostanice Petlja 1, Petlja 2, Sinergetik 1 i Sinergetik 2. Članovi dva novopazovačka kulturno-umetnička društva Mladost i Sveti Sava, učenici osnovne škole u Novoj Pazovi i članovi baletskog studija Adagio odlučili su se da pesmom i igrom pomognu Stojanu Radeki u borbi za ozdravljenje, pa su tako 3. martovsko veče rezervisali za humanitarni koncert održan u sportskoj hali novopazovačke osnovne škole. Da su mišljenja da se u životu vraća samo ono što ostavite drugima, potvrdio je veliki broj posetilaca, ali i oni najmlađi koji su svojim gestom pokazali da humanost treba da bude na prvom mestu. Ja sam večeras igrala za Stoj. Večeras smo čarale da pomognemo Stojanu. Večeras smo izrali bave za malog Stoja. Članovi novopazovačkog baletskog studija Adagio u želji da pomognu svom sugrađaninu pokretom i plesom su dočarali dečiji svet. Mi prvi put učestvujemo u ovakvoj humanitarnoj akciji, pozvani smo i mi smo od srca to prihvatili. E sad nadamo se i mi ćemo se rado odazvati bilo kakvoj akciji drugoj. U okviru programa nastupili su i učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novi Pazovi. Hor osnovne škole Sveti Sava prvi put učestvuje u jednoj od akcija pomoći za Stojana. Škole će se sigurno uključiti na neki drugi način jer smo i ranije pomagali drugoj deci. Dva novopazovačka kulturno-umetnička društva pesmama i igrama iz cele Srbije i okoline podsjetili su prisutne da je bitno da se malom Stojanu pomogne u borbi sa mijeloblastičnom leukemijom. Potrudit ćemo se da i, eto, i mi kao članovi Saveza amatera opštine Stara Pazova da probamo da još neki koncert u organizaciji zajedno sa Savezom amatera opštine Stara Pazova organizujemo, da se prikupe još neka sredstva, eto koliko možemo i kako možemo. Mi imamo i kutiju koju smo postavili tamo gde imamo probe, gde roditelji se aktivno uključuju i daju neke svoje donacije i novčana sredstva, podržavamo to i preko naše Facebook stranice, pokušavamo svaki način i ne samo publiku Nove Pazove da animiramo, nego i naše prijatelje sa kojima imamo fantastično saradnju u celoj našoj državi. Na humanitarnom koncertu održanom 3. martovske večeri u hali sportova u Novoj Pazovi prikupljeno je 161.000 dinara, a koncert su pomogli i Savez amatera opštine Stara Pazova i štamparije iz Batajnice. U 19. kolu Mozart košarkaške lige Srbije sutra će u Čačku u derbiju kola sastati se košarkaši Borca i Dunava i Starih Banovaca. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 4. mestu sa 29 bodova. Utakmica u Čačku će početi u 19 časova.
Sutra će se u Belegišu igrati finale Kupa Srema. Sastaće se fudbaleri Podunavca i omladinca iz Novih Banovaca. Pobednik sutrašnje utakmice dobit će pehar za osvojen kup i steći će pravo da nastavi takmičenje u kupu na nivou Vojvodine. U slučaju nerešenog rezultata, odmah po završetku utakmice, izvodit će se penali. Utakmica u Belegišu počeće u 14 časova. U nedelju će biti toplo i u većem delu zemlje suvo sa sunčanim intervalima. Na jugozapadu, zapadu i severu Srbije umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Narednih dana biće svežije, do sredine sledeće sedmice povremeno sa kišom. Sutra jutarnja temperatura 6, maksimalna dnevna oko 12 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.